veče. U večerašnjem dnevniku gledat ćete. U Republici Srpskoj još 34 osobe pozitivne na virus korona. Ukupan broj zaraženih poveća na 155. Na području grada Istočnog Sarajeva nema registrovanih slučajeva oboljelih od virusa korona. Moramo biti spremni za eskalaciju situacije, izjavio gradonačelnik Nenad Vuković. Pitali smo koliko osoba je testirano na virus korona u Istočnom Sarajevu. Sutra u Banja Luci posebna sjednica o proglašenju vanrednog stanja. Iz opozicionih partija poručuju, ne treba sjednicu sakrivati od javnosti, treba poduzeti konkretne korake. Vanredno stanje nije rješenje. Elektroprivreda Republike Srpske obezbijedila novac za kupovinu 10 kliničkih respiratora za bolnice u Srpskoj. Sutra oblačno, povremeno slaba kiša. U Republici Srpskoj virus korona je potvrđen kod još 34 osobe. Potvrdio je ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šeranić na konferenciji o trenutnoj epidemiološkoj situaciji. U laboratorijama Republike Srpske testirano je ukupno 176 nalaza, od kojih je 34 pozitivno, rekao je ministar Šeranić. U pitanju su 22 osobe iz Banja Luke, 4 iz Teslića, 2 iz Laktaša, 2 iz Prnjavora, 2 iz Bijeljine, 1 iz Modriče i 1 iz Kotor Varoši. 7 osoba su sekundarni kontakt iz onog trećeg banjalučkog klastera, naravno, a 4 osobe su osobe koje su imale putovanja ili su došle iz inostranstva. Ono što je važno za jučerašnji dan također reći je da smo uzeli, naravno, uzorke iz karantina kod svih osoba iz Republike Srpske koji su u Gradiškoj, odnosno i koji su negativne. Tako da smo od juče stavili u potpunu funkciju i na granični prelaz, odnosno prekjuče Šamac, od juče i Brod. Sve osobe koje prelaze znači granicu zapadno od Gradiške u saradnji sa civilnom zaštitom, mislim na prelaze u Gradini, Kozarskoj Dubici, Novom Gradu, se prosljeđuju u karantin u Gradišci. Tako da imamo u potpunosti sad stavljenu kontrolu, da tako kažem, na granice prema Hrvatskoj. Očekujem danas ili sutra da ćemo krenuti sa karantinom na Rači. U Republici Srpskoj trenutno je 155 osoba pozitivno na virus korona. Šeranić je rekao da osobe kojima je 13. dan karantina nisu prebacivali u studentski dom. Pratimo sve osobe koje imaju pozitivan nalaz na korona virus. Ishodno ovome o čemu sam vam sad rekao, na taj način ispunjavamo ono što je potrebno. Napravili smo jedan izuzetak, nekoliko izuzetaka ovdje u Banja Luci, prije svega da se radi o vrlo delikatnoj situaciji, te su osobe, govori se o porodičnim klasterima koji imaju recimo po 4 djece, imaju malu djecu od 3-4 mjeseca, vrlo je teško obezbijediti za ta lica boravak u studentskom domu, recimo tako, ali smo ono što smo obezbijedili direktan 24-časovni zdravstveni nadzor iz doma zdravlja i imamo policijske patrole koji redovno obilaze svoje ove lokacije na kojima se nalaze ove osobe. Njih je trenutno 11 u Banja Luci. Šeranić je rekao da se u Univerzitetsko-kliničkom centru trenutno nalazi 27 osoba sa srednje teškom kliničkom slikom, a 2 su na respiratoru i imaju hronična oboljenja. Potvrđeno je da su oboljela i 3 ljekara. Trenutno na pulmologiji imamo 6 pacijenata koji su smješteni dole, jer smo otvorili i taj kapacitet i polako prebacujemo pacijente. Kada su u pitanju osobe koje su juče evidentirane kao pozitivne koronavirusu, imamo 3 ljekara koji su pozitivni, tako da zdravstvene ustanove sad shodno u uobičajenoj proceduri koja je bila u prethodnim periodima obavljaju sve ono što je potrebno da se ove osobe i njihovi kontakti stave pod nadzor. Šeranić je danas pojasnio da od novoregistrovanih 2 ljekara su iz javnih zdravstvenih ustanova, ali nisu radili. Jedan tehničar je iz privatne zdravstvene ustanove. Osobe koje su na respiratoru su vitalno ugrožene, a od ranije imaju teška hronična oboljenja, istakao je Šeranić. Komentarujući nabavku testova, Šeranić je rekao da je stanje na tržištu alarmantno. Nabavili smo 25.000 testova, to je donacija UNDP-a, a u ponedjeljak treba da stigne 3.000 prvih. Potvrđeno je ovo iz Ministarstva zdravlja Srpske. Ministar prosvjete i kulture Republike Srpske Natalija Trivić rekla je na konferenciji za novinare nakon održane sjednice Republičkog štaba za vanredne situacije da će 3 učenika srednjih škola, od njih 11 koliko se nalazi na međunarodnoj razmjeni, biti vraćeno u Srpsku.
11 učenika srednjih škola iz Republike Srpske koji su učestvovali u međunarodnim programima se osjećaju dobro. Roditelji tri učenika su izrazili želju da se ti učenici vrate u Srpsku i to smo im i omogućili. Izjavila je ministar prosvjete i kulture Republike Srpske Natalija Trivić na današnjoj preskonferenciji nakon sjednice Republičkog štaba za vanredne situacije. Na štabu je iznesena informacija o učenicima koji se nalaze po različitim oblicima razmjene u srednjim školama izvan Republike Srpske. Naime, Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske je juče dobilo zvanične podatke da je riječ o 11 djece koje se po jednom od oblika učeničke razmjene, da li u organizaciji javne ustanove srednje škole ili u organizaciji određenih privatnih programa, nalaze van Republike Srpske. Sve pojedinačno smo roditelje kontaktirali koji su uspostavili kontakte sa svojom djecom, odnosno učenicima srednjih škola, od čega je troje djece izrazilo volju da se vrati u Republiku Srpsku. Riječ je o jednom djetetu iz Rudog i dva iz Banja Luke. Ovim putem informišemo javnost da je troje djece stiglo u Republiku Srpsku. Radi se o djeci koja su iz Rudo, jedno dijete, i dvoje djece iz Banja Luke, tačnije učenici su srednjih škola. Zbog svih mjera koje se provode na osnovu, da kažemo, suzbijanja mjera širenja virusa korone, oni će imati određenu proceduru prilikom ulaska u Republiku Srpsku, odnosno u smještaj u određeni karantin. Ono što je važno i što moramo saopštiti javnosti jeste da će sva maloljetna lica koja iz određenih razloga ulaze u Republiku Srpsku imati posebne hotelske karantine, upravo iz razloga da bi imali pune mjere, da bi imali punu udobnost i praćenje u toku 14-dnevnog boravka. Trivićeva je navela da su iz ministarstva kontaktirali roditelje te djece i da su oni saglasni sa mjerama koje će biti provedene. Djeca će po dolasku u Srpsku biti smještena u hotel Topex u istočnom Sarajevu. Tri nova lica od juče su pod nadzorom na području opštine Pale. Potvrđeno nam je ovo iz Paljanskog doma zdravlja. Do sada nema potvrđenih slučajeva oboljelih na području grada istočnog Sarajeva. Pitali smo nadležne iz domova zdravlja koliko ukupno lica je do danas testirano. Dobili smo sljedeće odgovore. Na području opštine Pale pod nadzorom je ukupno 125 osoba. Osmoro je izašlo iz 14-dnevne izolacije, dok su tri nove osobe od juče pod nadzorom. Jedno koje je stiglo iz Mostara, jedno iz Hrvatske i jedno lice koje je doputovalo iz Japana. Iz doma zdravlja Pale tvrde da je do danas testirana samo jedna osoba, i to jutros. Od kako je sve počelo, samo jedno. Samo jedno. I opet nismo mi direktno, nego je to išlo nekako drugačije. Tanović kaže da rezultat testa još nije gotov, te da se uskoro očekuje rezultat. Na području opštine Istočna Iliđa pod nadzorom je 140 lica, dok ih izolaciji izašlo njih 25. U opštini Istočno Novo Sarajevo pod nadzorom do danas 118 osoba, također 25 ih je izašlo iz izolacije. Po riječima Danka Vasiljevića, direktora Doma zdravlja Istočno Sarajevo, koji pokriva ove dvije opštine, zahtjevi za testiranje se upućuju samo ako postoje medicinske indikacije. Jasno se zna ko se testira, ako ne. Znači, testiraju se pacijenti koji su imali sumnjiv kontakt i oni pacijenti koji su pokazali simptome. Znači, od ovih pacijenata koji su u izolaciji, niko od njih nije došlo do bilo kakvog pogoršanja zdravstvenog stanja da bi iziskivalo hitno da se uradi testiranje. Nego poštuju mjere izolacije, higijensko-epidemiološke mjere i što mi pratimo svakodnevno, tako da za nekim testiranjem nije bilo ni potrebe kod velike većine tih koji su u izolaciji. Ipak, tokom dana, direktor Doma zdravlja Istočno Sarajevo dostavio nam je novu informaciju da je ipak bilo potrebe za testiranjem. Sad su mi rekli u HES-u da su ljudi, da je šestoro, jel tako, ljudi, s ove dvije opštine, šestoro ljudi koji su juče, sinoć, zbog sumnjivog kontakta stavljeni u izolaciju, razumijete, sinoć tek stavljeni u izolaciju, zbog sumnjivog kontakta, prijavljenog sumnjivog kontakta, znači sinoć stavljeni u izolaciju, a jutro se već oni voze na testiranje.
Na području opštine Sokolac trenutno je pod nadzorom 157 osoba, dok je jutros iz nadzora izašlo 14 lica. Prema rečima direktora Doma zdravlja Sokolac, do sada nije bilo potrebe za testiranjem ovih lica. Obzirom da ni jedan, mi od 158 pacijenata koji se javili na teritoriju opštine Sokolac, nijedan jedini pacijent nije ispoljio, ni jedan znak akutne respiratorne infekcije. Tako da nije bilo potrebe. Da je bilo potrebe, mi smo dobili smjernice koliko god. Znači da imamo sumnji, postavljenih sumnji na koronavirus, toliko testova i da uradimo. To nije bio nikakav problem. Standarava naglašava da se očekuje da će tokom vikenda veći broj osoba koji pod nadzorom na području opštine Sokolac izaći iz 14-dnevne izolacije. Očekujemo nešto više u dane vikenda da će ljudi izaći iz tog zdravstvenog nadzora, jer su se u tim danima, znači 14 dana unazad, najviše prijavljivali. Mi znači imamo trenutno sve manji priliv, pošto sami znate granice zatvorene, nema više van granica Republike Srpske, niko ne dolazi na područje naše opštine, ali sad su poduzete rigorozne mjere vezano za kontakte unutar Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, jer svi smo svjesni da je virus ušao u Bosnu i Hercegovinu. Posjetit ćemo napale Svjetske zdravstvene organizacije da se mora ozbiljnije krenuti sa testiranjem stanovništva. Testirajte svaki sumnjivi slučaj, rekao je ovo direktor Svjetske zdravstvene organizacije, kritikujući države što ne testiraju dovoljno stanovnika, već se usredsređuju na mjere izbjegavanja kontakata. Imamo jednostavnu poruku za sve zemlje. Testirajte, rekao je direktor Svjetske zdravstvene organizacije na konferenciji za medije u Ženevi. Moramo biti spremni da na području grada Istočnog Sarajeva pripremimo odgovarajući prostor za karantin, u koji bi bila smještena lica za koja se eventualno utvrdi da su pozitivna na virus korona. Moramo biti spremni za svaki scenarijo koji nas očekuje, rekao je gradonačelnik Istočnog Sarajeva Nenad Vuković. Moramo biti spremni za svaki scenarijo koji nas može očekivati, pa i za eskalaciju situacije. O tome sam i razgovarao sa direktorom bolnice Srbija. Složili smo se da moramo znati što da radimo u takvim okolnostima, rekao je Vuković, izrazivši nadu da do najgoreg scenarija ipak neće doći. Prema Vukovićevim riječima, složenost organizacije grada Istočno Sarajevo ne bi trebalo da predstavlja problem. Naprotiv, to može biti određena prednost u smislu bolje organizacije određenih aktivnosti, obezbeđivanja finansijskih sredstava i svega oslogu u čemu treba razmišljati o ovakvoj situaciji. Vuković je ponovio da u Istočnom Sarajevu trenutno nema oboljelih, ali da je potrebno preduzeti odgovarajuće mjere u skladu da do toga dođe, te da je neophodno obezbediti lokaciju i odgovarajući prostor za lica koja bi bila pozitivna na virus korona. Nismo još odredili tačnu lokaciju, ali na području našeg grada ima mnogo objekata javne uprave koji su trenutno slobodni i u koji bi potrebi mogla da budu smještena oboljela lica. Razgovarali smo o mogućnostima da karantin bude obezbeđen u studentskim domovima ili u sportskim dvoranama, istakao je Vuković, dodajući da Istočno Sarajevo može odgovoriti zadatku u slučaju moguće eskalacije situacije i pojave virusa korona na ovom području. Vuković je rekao da će uskoro biti pripremljen protokol o načinu ponašanja i aktivnostima koje će biti preduzeta u slučaju da se na području grada pojavi određeni broj oboljelih. U narednih dan-dva razgovaraću sa direktorima studentskih centara i sportskih dvorana, a zatim i načelnicima opština, kako bismo uskladili mjere aktivnosti i napravili zajednički protokol za slučaj eskalacije, rekao je Vuković. Pripadnici policijske uprave Istočno Sarajevo sankcionisali su 9 lica zbog nepoštovanja zaključka štaba za vanredne situacije Republike Srpske o ograničenju i zabrani kretanja lica na teritoriji Srpske. Od navedenog broja 5 lica je prekršilo zabranu kretanja tokom policijskog časa, dok su 4 lica prekršila zabranu kretanja na javnim površinama licima koja imaju 65 i više godina. Saopšteno je iz policijske uprave Istočno Sarajevo. Elektroprivreda Republike Srpske obezbijedila je novac za kupovinu 10 kliničkih respiratora za bolnice u Srpskoj. Iz Elektroprivrede je saopšteno da će svakoj od bolnica u Srpskoj biti doniran po jedan respirator, kao i da su respiratori već naručeni i stižu iz jedne od zemalja Evropske unije. Uprava Elektroprivrede Republike Srpske donijela je odluku da se odrekne polovine svojih primanja u korist Fonda solidarnosti,
uvažavajući činjenicu da je to najznačajniji resurs u prevenciji i borbi protiv koronavirusa. U Federaciji BiH danas je potvrđeni četvrti smrtni slučaj od posljedica virusa korona. U Federaciji su potvrđena 74 slučaja zaraze virusom korona, od čega je u posljednjih 24 časa zabilježeno 12 novih slučajeva. Podaci su Zavoda za javno zdravstvo Federacije BiH o epidemiološkom stanju danas u 10 časova. Najviše slučajeva zaraze virusom korona, 32, zabilježeno je u Hercegovačko-neretvanskom kantonu. Slijede Zapadno-Hercegovački kanton sa 11, kanton Sarajevo sa 10, Zeničko-Dobojski kanton sa 8, te Unsko-Sanski sa 6. Muškarac star 62 godine iz Šapca, koji je preminuo u srijedu 25. marta, bio je pozitivan na virus korona. Potvrdili su danas nadležni u tom gradu. U Srbiji je do sada od tog virusa preminulo 9 osoba, prenosi Radio Televizija Srbije. Prema posljednjim zvaničnim podacima, u Srbiji od virusa ukupno zaraženo 528 osoba. Na klinici za infektivne bolesti Kliničkog centra Vojvodine trenutno se liječi 20 pacijenata oboljelih od virusa korona, od kojih je petoro u izuzetno teškom stanju i priključeni su na respiratore, saopšteno je iz Kliničkog centra Vojvodine. Nad svim oboljelim pacijentima koji su hospitalizovani na ovoj klinici i dalje se primjenjuje 24-časovni monitoring multidisciplinarnog tima ljekara i ostalih zdravstvenih radnika. Prvi slučaj zaraze medicinskog osoblja na Kosovu i Metohiji registrovan je na infektivnoj klinici u Prištini, saopšteno je iz Instituta za javno zdravlje samoproglašenog Kosova. Slučaj je registrovan juče, nakon što su rezultati laboratorijske analize medicinske sestre zaposlene na infektivnoj klinici bili pozitivni. Ona je bila u kontaktu sa hospitalizovanim pacijentima na klinici na kojoj se trenutno nalaze 34 pacijenta sa simptomima zaraze virusom COVID-19. Vojska Crne Gore od danas obezbjeđuje klinički centar Crne Gore u Podgorici. Pripadnici Vojske Crne Gore od danas su raspoređeni i ispred kliničkog centra Crne Gore, saopštilo je Crnogorsko ministarstvo odbrane. Pripadnici Vojske Crne Gore od 19. marta čuvaju karantine za lica zaražena virusom korona u Ulcinju, Danilovgradu i Podgorici. Takvu odluku donio je Savjet za odbranu i bezbjednost Crne Gore 18. marta. U Crnoj Gori je virusom korona zaraženo 70 lica. Najbolji teniser svijeta Novak Đoković i njegova supruga Jelena donirali su 1 000 000 evra Srbiji za kupovinu respiratora i medicinske opreme u borbi protiv virusa korona. Đoković je novinarima putem video chata rekao da će oprema u toj vrijednosti biti nabavljena u Kini i Njemačkoj. Đoković je posebno zahvalio državnim vlastima koji su mu pomogle da provede donaciju, kao i Kini za veliku pomoć Srbiji. Haški zatvorenici su zbog virusa korona u potpunoj izolaciji. Kontaktiraju sa porodicama samo telefonom, a generala Ratka Mladića već 7 dana niko nije pregledao, niti mu je izmjerio pritisak, izjavio je generalov sin Darko Mladić. On je naveo da se virus pojavio u zatvoru, ali ne u zgradi gdje se nalazi njegov otac, te da ima 10 dana od kada su posjete zabranjene. Kako nam je rekao telefonom, izolovani su, a čuvari mu samo prilaze da daju da popije lijekove. Pošto ima ozbiljne probleme sa visokim pritiskom, rekli su mu da traži aparat pa da sam mjeri, ali ne znam da li ga je dobio, rekao je Darko Mladić za Večernje novosti. Britanski premijer Boris Johnson bio je pozitivan na testu za virus korona i otići će u samoizolaciju, saopšteno je iz Downing Streeta. U saopštenju se navodi da je Johnson jučer imao blage simptome i da je testiran u sjedištu vlade. Napomenuto je da će Johnson i dalje voditi vladu i njenu akciju protiv epidemije. U Španiji je tokom noći od virusa korona preminulo 769 ljudi, čime je broj umrlih povećan na 4858, saopštile su španske vlasti. U Španiji je povećan i broj zaraženih sa 56.000 na 64.000. Poslanici španskog parlamenta odobrili su juče produženje vanrednog stanja nakon duge diskusije. Krajem je danas saopštio da je registrovan jedan slučaj virusa korona unutar predsjedničke administracije, ali da oboljeli član osoblja nije bio u kontaktu sa predsjednikom Vladimirom Putinom.
Portparol Kremlja Dmitrij Peskov rekao je da kancelarija predsjednika preduzima mjere predostrožnosti radi sprečavanja širenja virusa u administraciji. Broj slučajeva zaraze u Rusiji danas je premašio 1000, što je treći uzastopni dan rekordnog rasta. Umrle su 3 osobe. Broj zaraženih virusom korona u Austriji povećan je sa 6 na 7 hiljada, rekao je danas ministar za socijalna pitanja. Prema njegovim riječima oporavilo se 225 osoba. U Austriji su do 13. aprila zabranjena sva javna okupljanja. U provinciji Rize u Turskoj zbog pandemije virusa korona uveden je karantin za grad Kandirli i 4 sela, izjavio lokalni zvaničnik. On je za lokalne medije naveo da je u pitanju mjera predostrožnosti kako bi se spriječilo dalje širenje nakon što je jedan od pacijenata juče preminuo u gradu. U Turskoj je broj preminulih od virusa korona povećan za 16 na 75. U Banja Luci će sutra biti održana posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske, na kojoj će na zahtjev vlade Srpske biti razmatran prijedlog odluke o proglašenju vanrednog stanja na teritoriji Republike Srpske. Odlučeno je danas na sjednici skupštinskog kolegijuma. 12. posebna sjednica biće održana u Banskom dvoru u Banja Luci, da bi zbog aktualne situacije izazvane virusom korona bila omogućena potrebna distanca između učesnika zasjedanja, saopšteno je iz Narodne skupštine Srpske. Kolegijum Narodne skupštine Republike Srpske odlučio da će sjednica biti zatvorena za javnost, te da će u skladu sa skupštinskim poslovnikom po okončanju sjednice svim medijima biti dostavljeno saopštenje za javnost. Predsjednik Srpske demokratske stranke Mirko Šarović izjavio je danas da ta stranka ne može podržati uvođenje vanrednog stanja dok ne dobiju jasne mjere koje bi to stanje podrazumijevalo. Šarović traži da budu uvedene konkretne mjere u borbi protiv virusa korona i pomoći ekonomiji umjesto najavljenog proglašenja vanrednog stanja, saopšteno je iz SDS-a. Šarović kaže da je za SDS potpuno neprihvatljivo da sjednica bude zatvorena jer smatra da je riječ o, kako kaže, važnom pitanju da bi se krilo od očiju javnosti i dodao da je SDS spreman da podrži svaku konkretnu mjeru nadležnih institucija. A iz PDP-a ističu da postojeći režim mjera u toku vanredne situacije daje dovoljno prostora institucijama Republike Srpske za sprovođenje zaštitnih mjera. Na današnjoj sjednici kolegijuma Narodne skupštine Republike Srpske PDP nije dobio nikakve razloge niti argumentaciju zašto bi u Republici Srpskoj trebalo biti uvedeno vanredno stanje. Nisu predstavljene mjere koje će se u tom slučaju sprovoditi, niti šta to konkretno znači za građane kao i za privredu, saopšteno je iz te partije. U ovom trenutku nepotrebno je širenje panike i u tom smislu osuđujemo zatvaranje sjednice za javnost, protiv čega je PDP bio na sjednici kolegijuma, navodi se u saopštenju. Okružno javno tužilaštvo u Istočnom Sarajevu zaprimilo je od policijske stanice Istočna Iliđa patološki nalaz o smrti nerođene bebe u bolnici Srbija u Istočnom Sarajevu. Portparol tog tužilaštva Neven Kramer rekao je da je od policijske stanice Istočna Iliđa zaprimljen službeni materijal na ocjenu i nadležnost 23. marta. Materijal je zadužio predmetni tužilac koji će nakon njegove analize preduzeti sve zakonom propisane mjere i radnje sa ciljem rasvjetljavanja navedenog događaja, rekao je Kramer. Vršilac dužnosti direktora bolnice Srbije u Istočnom Sarajevu Nebojša Šešlija potvrdio je juče da je ova bolnica dobila patološki nalaz o smrti nerođene bebe u ovoj zdravstvenoj ustanovi koji je proslijedila MUP Republike Srpske, nadležnom tužilaštvu i porodici. Portal Direkt ranije objavio da je u posjedu patološkog nalaza kojim je utvrđen uzrok smrti nerođene bebe u Istočnom Sarajevu. Smrt nerođene bebe porodice Bozalo iz Istočnog Sarajeva nastupila je uslijed gušenja i posljedičnog gutanja plodne vodice i sadržaja crijeva sa posljedičnim krvarenjem u dosta unutrašnjih organa. Porođaj je obavljen u 40. sedmici trudnoće, a prethodno je fetus bio zdrav, navedeno je u patološkom nalazu koji je u posjedu Direkta. Mediji su još ranije pisali da porodica Bozalo, Dejana i Bojan traže odgovornost za smrt svoje bebe, koja se desila 17. februara ove godine na odeljenju za ginekologiju bolnice Srbija u Istočnom Sarajevu.
Oni i dalje tvrde da je u pitanju ljekarska greška i nemar, te da se desilo niz nepravilnosti sa fatalnim posljedicama. Na području opštine Sokolac do sredine aprila porodicama slabijeg materijalnog stanja koje imaju poljoprivredno zemljište bit će podijeljeno 80 besplatnih paketa pomoći za proljećnu sjetvu u vrijednosti 252 konvertibilne marke, rekao je Srni načelnik odjeljenja za privredu i financije te opštine Mitar Pržulj. Pržulj je istakao da pakete namijenjene socijalnim kategorijama stanovništva za zasnivanje poljoprivredne proizvodnje za vlastite potrebe finansira Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske iz dijela sredstava IFAD projekta unapređenja konkurentnosti u ruralnim područjima. Zemljotresečine 3,7 jedinica Richterove skale potresao je rano jutro Zadar. Zemljotres se osjetio u 3 sata i 37 minuta, a kako navodi Evromediteranski seizmološki centar, epicentar je bio 11 km sjeveroistočno od Zadra, javljaju hrvatski mediji. Intenzitet zemljotresa u epicentru bio je 3 stepena Merkalijeve skale, naveli su iz seizmološke službe Hrvatske. Stanovnici Zadra i okoline objavili su na društvenim mrežama da se sve čulo i na ostrvima kao jaka grmljavina. A u Zagrebu je danas poginuo muškarac koji je radio na sanaciji štete od zemljotresa. Nastradali je pao sa velike visine u dvorišni dio zgrade, prenose hrvatski mediji. Mediji su javili da se nesreća dogodila jutros u 8 sati i 30 minuta na početku Domjanićeve ulice i da je zidar na mjestu preminuo. Bio je zaposlen u privatnoj firmi, a jutros mu je bio prvi dan na poslu. Ovom informacijom završavamo večerašnje izdanje Dnevnika. Hvala za pažnju i ostanite uz program OSM Televizije. U Republici Srpskoj još 34 osobe pozitivne na virus korona. Ukupan broj zaraženih poveća na 155. Na području grada Istočnog Sarajeva nema registrovanih slučajeva oboljelih od virusa korona. Moramo biti spremni za eskalaciju situacije, izjavio gradonačelnik Nenad Vuković. Pitali smo koliko osoba je testirano na virus korona u Istočnom Sarajevu. Sutra u Banja Luci posebna sjednica o proglašenju vanrednog stanja. Iz opozicionih partija poručuju, ne treba sjednicu sakrivati od javnosti, treba poduzeti konkretne korake. Vanredno stanje nije rješenje. Elektroprivreda Republike Srpske obezbijedila novac za kupovinu 10 kliničkih respiratora za bolnice u Srpskoj. Sutra oblačno, povremeno slaba kiša.